zimski selektor trenera i pripremu reprezentacije Srbije, kadetski i juniorski, dečački akatom, odnosno liku od 8. do 14. januara. Molim putem posebno vojvodinski klub za najkvalitetniji takmičar koji imaju primica vodnog poziva reprezentacije Srbije upute na kamp kako bi izvodili učešće u reprezentaciji. To je jedna stvar da bilo takmičar vaših način univerzitetsko prvenstvo. Biće 2009. godine, prvenstvo sveta u Semirskoj konferenciji 2010. u Beogradu i kadetsko i juniorsko prvenstvo Evropa 2011. u Novom Sadu. Znači ovdje treba da bude filter određenih takmičara koji će sad početi da se pripremaju za predstavljeće za takmičara. Junior je pojedinačno borbu broj 2 krećemo pojedinačno.